Arhitektonske barijere, nerazumevanje eventualnih poslodavaca i česti podozrivi pogledi stvari su sa kojima se svakodnevno, čak i u 21. veku, susreću osobe sa invaliditetom. Na dnevnom redu Saveta za rad sa invalidnim osobama, koji je formiran u cilju zaštite njihovih prava i podizanja svesti građana, upravo su se našle tačke i predlozi koji bi trebalo da tim ljudima u mnogome olakšaju život. Kada govorimo o pristupačnosti, moramo reći da se tu ne podrazumeva samo arhitektonska pristupačnost, već i pristupačnost informacijama i komunikacijama, te ćemo se truditi da danas nađemo neki sistemski način za rešavanje ovog problema, budući da su u prošlosti problemi definitivno rešavani samo sporadično i povremeno. U rešavanje problema sa marginalizovanjem invalidnih osoba mora da se uključi osim nadležnih ustanova i celokupno društvo. Nadležni u gradskoj upravi navode da su mnogi projekti za adaptiranje uslova za osobe sa invaliditetom već u planu. Iskoristit ćemo priliku, pošto su ovde predstavnici organizacije osoba sa invaliditetom, da prodiskutujemo kako smo prethodnih meseci radili, koliko je informaciju u tom domenu finansiranja od strane grada funkcioniše na pravi način i finansiranje organizacija ide određenom dinamikom kako smo planirali. Ja se iskreno nadam da ćemo makar imati sugestije sa strane organizacija kako u sledećem periodu na još bolji način da radimo. I u civilnom sektoru kažu da će se maksimalno zalagati u borbi za prava osoba sa invaliditetom. Glavni problem jeste pristupačnost, znači nepristupačno okruženje, prevoz, usluge, fizičko okruženje i dostupnost jesu osnovni preduslov da naši sugrađani, svi naši sugrađani bez obzira na bilo koje svoje lično svojstvo budu ravnopravni članovi naše zajednice. U Srbiji živi između 700 i 800 hiljada osoba sa nekom vrstom invaliditeta, koje su najčešće diskriminisane u radu i zapošljavanju, kao i zdravstvenoj zaštiti, pokazao je monitoring prava osoba sa invaliditetom u Srbiji. Prosečna starost invalidnih osoba je 67 godina, a prema vrsti problema najveći procenat je onih koji imaju probleme sa hodom.